Poznato vam je već da smo podnijeli krivičnu prijavu protiv predsjednika stranaka, članova biračkih odbora, lokalnih gradskih izbornih komisija, zbog sumnje u pokušaj izvršenja krivičnog djela izborna prevara. Objasnili smo, radi se o krivičnom djelu od 6 mjeseci najmanje do 3 godine zatvora. Ako se radi o grupi ljudi, dakle najmanje 3 osobe, a uvijek je tu predsjednik još neko oko njega, imamo te 3 osobe, minimalna kazna zatvora je za izvršioce 5 godina, a za nalogodavce 10 godina zatvora, minimalno. I nakon što smo podnijeli krivičnu prijavu, dostavili je svim tužilaštvima u Bosni i Hercegovini, od državnog do kantonalnih, SIPI, Federalnoj upravi policije, visokom predstavniku. Nakon 4 dana, državni tužitelj, glavni državni tužitelj, organizuje sastanak tužilaštva Bosne i Hercegovine i policijske agencije u Bosni i Hercegovini u cilju sprečavanja izbornih prevara. Odlično, dakle, postupili su po tome. Mi smo tražili u okviru krivične prijave da se s obzirom na krivično djelo gdje se može izreći kazna zatvora veća od 5 godina, a minimalna je 5 godina, od suda putem tužilaštava traže posebne istražne radnje, a to je postavljanje prislušnih uređaja na biračka mjesta, audio, video da snimaju i da mogu sa nekoliko takvih prislušnih uređaja natjerati ovu gospodu koja će brojati glasove da ne znaju gdje je to. Treba njima zavirivati ispod stola ili tražiti, zjelat gledati gdje je taj prislušni uređaj, neće znati. I što najvažnije, teško je krivično djelo ako se otkrije da su uopšte postavljeni prislušni uređaji ili da je to odobreno. Dakle, ne znaju da li će biti odobreno, a tužilaštva moraju tražiti od suda u ovakvoj krivičnoj prijavi kako smo mi dostavili sa argumentima sa prošlih izbora o krivičnim djelima, tako da će biti prislušni uređaj. Međutim, šta je bitno? Još nekoliko dana nakon ta 4 dana, glavni državni tužitelj izlazi u medije i govori kako će se suprotstaviti izbornim prevarama. Kako su to teška krivična djela, odlično, svaka čast, neka se zna. Ali ono što je bitno i što je tema ovog današnjeg obraćanja jeste okolnost da je rekao da će na svim biračkim mjestima, odnosno ispred biračkih mjesta, biti policajci. Ajmo to malo krenuti ovako. Tražimo od visokog predstavnika i ovog tužilaštva Bosne i Hercegovine i ostalih nadležnih za angažovanje policije u sprečavanju krivičnih djela u slučaju izborne prevare, da ti policajci ne budu samo vani, nego da bar jedan policajac uđe tamo gdje se broje glasovi. I da gleda što rade. Ništa ne treba drugo raditi. Neće on ništa, nikom smeti. Stavi oko ruke, uniforma. Ako trebaju u civilu da se zna da postavi, da prikaže značku ili postavi da se vidi. I neka gleda. Drugačije je kada tu bude prisutan policajac, službenik, ovlašteno lice. I gleda da li će doći do tačnog brojanja ili izvršenja krivičnog djela. Neko će reći, pa kupit će oni policajca, nije to isto. Policajac ima tad naredbe, kako da poštuje, kako da djeluje i taj policajac neće znati da li su tu prislušni uređaji. I morat će svi do jednog da svaki glas uzmu, dobro pregledaju, bez onog poništavanja, dodavanja ili pisanja za drugu stranku i da upišu ono što treba da se upiše. Izborna volja svakog građanina. Odluka kako će biti sudbina njega, njegove porodice, njegove države. Tražimo dakle djelovanje i visokog predstavnika i tužilaštva. Zahvaljujemo se tužilaštvu na do sada poduzetim mjerama po osnovu naše krivične prijave, gdje su odmah obavijestili javnost da će se i tužilaštvo Bosne i Hercegovine žestoko suprotstaviti izbornim prevarama, da su to teška krivična djela i vjerujemo da će ovih izbora prestati izborne krađe i da će vaša odluka, kako budete htjeli da bude vaša budućnost, biti ovjerena onim X-om onako kako ste i glasali.